3-1. Za ekipu Bihaća, tu je Luka Tomić, oporavio se nakon povrede protiv Bihaća. Za domaćina Ahmed Begić, Petar Kos, Demir Zajmović. Bihaća koja je svojim kvalitetom pokazala da je zasluženo finalu. Naravno i Gradina koja je pokazala najviše u ovoj sezoni. Nekako u grču Gradina je počeo ovaj meč. Evo poena Milošević. Milunović. Milošević. Pokušaće Milošević. Tri poena. 13. Kršić. Begić. Milošević će pa pogađa iz druge. Milošević. Pokušaće Milošević. Tri poena i poeni Milošević. Neko da mu se približi. Pokušat će on za 3 poena. Bić. Koža prednost ima napad. Milošević. Tako pokazuje semafor. Tatarević 5 poena. Milošević. Smajlović. Milošević. Drugo poluvrijeme finala Final Foura A2 lige grupa Sjever, ponovo taj genijalac. Naravno posle ovoga pratimo i drugu utakmicu baraža za Premier ligu. Tu i dalje publika pristiže ovdje u sportsko rekreativni centar Tešanj. Uspio Milošević doći do te lopte. Milošević, novi poeni. Milunović. Milošević. Kršić. Milošević. Milunović. 4. poen Milunović. Odlaze Tešnjacije plus 14. Kaka pote Selmana Kotića. Milošević. Poeni, lična greška. Milošević. 3. Milunović traži Miloševića, pronašao ga je. Milošević. Begić dolazi od te lopte, ide Milošević i pogađa. Begić, Milošević. Milošević pogađa. Njega. Milošević, 45. poen. Gradinu. Milošević na liniji slobodnog bacanja. Hoće li ka 47. Hoće. Ovi aplauzi pokazuju. U ovih nešto minut.